U 2015. godini na putevima Brčko distrikta dogodile su se 404 saobraćajne nesreće. U njima je povrijeđeno 156 lica, a 6 lica smrtno je stradalo. U saobraćajnoj policiji navode da je broj nesreća manji za 7% u odnosu na prethodnu godinu, ali istovremeno broj povrijeđenih za 20 veći, dok se broj sudara sa smrtnim posljedicama kreće u okviru višegodišnjeg prosjeka. Uzimajući u obzir da ukoliko broj smrtno stradalih se ne povećava ili je na nivou višegodišnjeg prosjeka, logično je da se broj drugih vrsta povreda povećava. Međutim, i ova povećanja, kad razdvojimo na lake i na teške tjelesne povrede, nisu zabrinjavajuća i ona su u okviru višegodišnjih prosjeka. Iako postoje određene rizične dionice, u saobraćajnoj policiji ističu da se najmanje sudara na području distrikta dešava zbog lošeg stanja puteva ili tehničke neispravnosti vozila. Glavni uzrok nesreća ostaje neprilagođena brzina i alkoholisanost vozača, a i dalje su najugroženiji pješaci, vozači mopeda i motociklisti. U prošloj godini troje pješaka smrtno je stradalo. Inače, u 2015. godini mi smo zabilježili veći broj učestvovanja pješaka u saobraćajnim nezgodama nego što je to, ajmo reći, uobičajeno. Tako da smo mi i u toku 2015. godine preduzimali određene aktivnosti, ali u toku 2016. godine ćemo nastaviti preduzimati aktivnosti prevashodno na apelovanju na vozače, na oprez. Saobraćajna policija pojačala je preventivne mjere i edukativne kampanje koje obuhvataju i pješake i vozače kao i školsku populaciju. Uprkos tome, svijest učesnika u saobraćaju o poštovanju zakonskih propisa i uz restriktivne mjere teško se mijenja, kažu u policiji. Aktivnosti koje smo mi provodili nisu dali rezultata, tako da smo imali 3 smrtno stradala pješaka u 2015. godini, iako kažem smo imali više i preventivnih, a i represivnih aktivnosti gdje smo čak sankcionisali pješake za nepoštovanje propisa u saobraćaju. A poštovanje propisa jedini je način da se sačuva bezbjednost svih učesnika u saobraćaju, poručuju policiji. Poštovati propis treba radi sebe, a ne radi policije i radi kontrole u saobraćaju i zapriječene kazne. Poštovati ograničenja brzine ne radi radarske kontrole, nego radi toga da bi se spriječila neželjena posljedica. Iako se intenzitet saobraćaja na putevima distrikta konstantno povećava, uz veliko prisustvo tranzitnog, teretnog i autobuskog saobraćaja, broj saobraćajnih nesreća ipak opada, a broj povrijeđenih za razliku od ostatka BiH nije alarmantan. Zbog toga u policiji Brčko distrikta ocjenjuju stanje bezbjednosti saobraćaja zadovoljavajućim i najavljaju intenzivnije preventivne mjere na dobrobit svih učesnika u saobraćaju.